Beograd, rane 70. Grad živi u ritmu rock'n'rolla, slobode i nade, ali ispod površine jedna nova mračna pojava počinje da se širi. Priča se da je sve počelo jednom fudbalskom utakmicom. Urbana legenda kaže da je heroin u Srbiju stigao na finale Kupa šampiona između Ajaksa i Juventusa 1973. godine, donet od strane navijača. Zvuči kao scena iz filma, zar ne? Iako možda preuveličena, ova priča simbolizuje nešto mnogo veće. Otvaranje Jugoslavije ka svetu i dolazak novih uticaja. Nažalost, i onih najmračnijih. U početku, heroin je bio droga elitne manjine. Ozbiljni ljudi i imućni pojedinci mogli su da priušte ovu skupu zabavu. Nije to bila masovna pojava, već nešto što se širilo u određenim zatvorenim krugovima. Ali kako se nešto tako opasno uopšte probilo do naših prostora? Odgovor leži u geostrateškom položaju Balkana. Naša regija je oduvek bila ključna tranzitna ruta za drogu, posebno heroin, koji je putovao iz Afganistana preko Turske i Bugarske direktno ka zapadnoj Evropi, to jest takozvana Balkanska ruta. Glavni put je bila već pomenuta Balkanska ruta, ali iza nje stoje konkretni ljudi i metode. Veliki deo heroina, posebno u početku, dolazio je preko mravljeg transporta. Ovo podrazumeva male količine droge koje su prenosili pojedinci. Ključnu ulogu igrali su gastarbajteri, koji su radili u zapadnoj Evropi, a prolazili su kroz Tursku i Bugarsku na putu kući ili nazad. Droga se krila u putnim torbama, prtljažnicima automobila, pa čak i samim autobusima. Mnogi od njih možda nisu ni znali šta prenose ili su bili primorani na to pod pretnjom, ali su bili deo lanca. Kontrole na granicama u to vreme nisu bile toliko rigorozne, a znanje o vrstama i načinu skrivanja droge bilo je ograničeno. Sa porastom obima trgovine razvijao se i kamionski transport. Kamioni koji su prevozili robu iz Turske i sa Bliskog istoka ka Evropi bili su idealni za krijumčarenje većih količina. Droga se skrivala u duplim dnom, u gumama, u tovaru, mašta krijumčara bila je neograničena. Šoferi su bili ključna karika, bilo da su bili dobrovoljni učesnici ili prisiljeni da prenose robu. Postoje i navodi, poput onih iz članaka o bugarskoj tajnoj službi, da su državne službe ili pojedinci unutar njih bili umešani u krijumčarenje droge, često zbog finansiranja ilegalnih operacija ili jednostavno korupcije. Kako je vreme prolazilo, formirale su se sve organizovanije kriminalne grupe koje su preuzimale kontrolu nad ovim rutama, uspostavljajući složene mreže za uvoz i distribuciju droge. Paralelno sa otvaranjem granica u Jugoslaviji, a posebno u Beogradu, cvetala je rock scena. Bendovi poput Bijelog dugmeta i ostalih nisu bili samo muzičari, već ikone jedne generacije. Njihova muzika, slobodoumni stav i celokupni imidž bili su deo globalnog kontrakulturnog pokreta, koji je na zapadu već bio duboko prožet eksperimentisanjem sa drogama. Nije da su rock grupe direktno širile drogu, ali su bile u centru urbanih okupljanja, žurki i umetničkih krugova, gde su se ovakvi trendovi prvo pojavljivali. Umetnici, muzičari pa i rock zvezde često su bili percipirani kao oni koji pomeraju granice. I nažalost, ponekad su te granice obuhvatale i eksperimente sa psihoaktivnim supstancama. Priče o drogama pratile su mnoge velike svetske bendove, a slične priče su se kroz tračeve i urbane legende vezivale i za naše. Nije to bila aktivna promocija, već spoj specifičnog društvenog konteksta, otvaranje ka novim uticajima sa zapada i sklonosti dela umetničke zajednice ka iskazivanju izmenjenih stanja svesti. Za mnoge mlade, rock zvezde su bile uzori, a ako su se droge pojavljivale u njihovom okruženju, to je nesvesno moglo da utiče na percepciju i prihvatanje tih supstanci. Prije nego što pređemo na sljedeći segment videa, samo jedna kratka molba. Lajkujte video kako biste me podržali i zapratite me, jer ste i vi verovatno u onih 90% gledalaca koji gledaju moj kanal, a ne prate me. Ono što je posebno tragično jeste to koliko se malo znalo o drogama u to vreme. Policajci su bili neupućeni, a država je problem sagledavala kroz pragmatičnu, ali i kratkovidu prizmu. Narkomanija se smatrala pretnjom za vojsku, za radnu snagu, a ne za pojedinca i njegovo zdravlje. Posljedica: narkomanija se širila geometrijskom progresijom.
Zanimljivo je i to da pre heroina na našim prostorima nije bila nepoznata zloupotreba opijata. Seljaci su recimo višak maka preprodavali, a od njega se pravio opijum ili još popularnije čaj. Taj makov čaj je na tadašnjim žurkama bio pravi hit, nagoveštavajući dublje korene problema zloupotrebe supstanci u našoj kulturi. Vremenom slika se dramatično promenila. Od skupe zabave, heroin je postao droga siromašnih, onih na ivici egzistencije. Srbija je prema izveštajima Ujedinjenih nacija često bila među prvih 5 zemalja gdje je heroin najjeftiniji i najdostupniji. To je tragičan pokazatelj društvenih promjena, ekonomske krize i marginalizacije, gdje droga postaje izlaz za one bez izbora. Od anegdota iz 70-ih i borbe sa heroinom 90-ih, Srbija je danas suočena sa mnogo kompleksnijom silom kada je reč o zloupotrebi droga. Naša zemlja ostaje ključna tačka na balkanskoj ruti za transport heroina, ali se trendovi i konzumaciji menjaju, prateći globalne promjene. Prema najnovijim podacima, marihuana ostaje najčešće korišćena ilegalna droga u Srbiji, kako zbog dostupnosti, tako i zbog pogrešne percepcije o njenoj bezazlenosti. Međutim, ono što posebno zabrinjava jeste drastičan porast upotrebe kokaina. Nekada droga bogatih, kokain je postao pristupačniji i njegova prisutnost na tržištu je sve veća, što je trend koji Srbija dijeli sa mnogim zemljama Evropske unije. Pored tradicionalnih droga, Srbija se suočava i sa izazovom novih psihoaktivnih supstanci. To su hemijski modifikovane droge koje se stalno pojavljuju na tržištu sa nepredvidivim i često smrtonosnim posljedicama. Mnogi od njih nisu čak ni na listi zabranjenih supstanci, što ih čini legalno dostupnim i izuzetno opasnim. Primjer je gas smejavac, koji se sve više zloupotrebljava, posebno među mladima, a koji u Srbiji još uvijek nije klasifikovan kao droga uprkos neurološkim problemima koje izaziva i smrtnim slučajevima zabeleženim u zapadnoj Evropi. To je droga koja se reklamira na društvenim mrežama, lako je dostupna i kupuje se na klik. Država i društvo se bore protiv ovog problema na više frontova. Policija beleži značajne zapadne droge na tone godišnje, čime se ciljaju narkodileri i razbijaju kriminalne grupe. Međutim, borba se ne vodi samo sa represijom. Usvojene su nacionalne strategije za borbu protiv droga, koje teže integrisanom pristupu prevencije i edukacije, preko lečenja i rehabilitacije do socijalne reintegracije zavisnika. Ključni element je prevencija koja mora početi od porodice i škole. Istraživanja pokazuju da su mladi često nedovoljno informisani o stvarnim opasnostima droga, te da i dalje vladaju zablude o lakim i teškim drogama. Postoje kampanje poput "Škola da, droga ne", ali je potreban kontinuiran rad na podizanju svesti. Izazov je i stigmatizacija zavisnika, te se na narkomaniju i dalje često gleda kao na slabost volje, a ne kao na bolest, što otežava put ka lečenju i oporavku. Srbija, kao i ceo svet, suočava se sa dinamikom tržišta droga koja se konstantno menja. I dok borba protiv organizovanog kriminala ostaje prioritet, sve je jasnije da je rješenje u kombinaciji snažnog zakonskog okvira, efikasnog sprovođenja zakona, ali i cjelovitog pristupa koji obuhvata sve segmente društva, edukaciju, prevenciju, dostupno lečenje i podršku zavisnicima. Samo tako možemo graditi sigurniju i zdraviju budućnost. Šta vi mislite o ovoj temi? Koliko narkotici utiču na današnje društvo i kako se izboriti sa njihovim uticajem? Podelite to sa nama u komentarima i ne zaboravite da lajkujete ovaj video, kao i da se pretplatite na kanal kako ne biste propustili sljedeće videe. Pozdrav!